Mlekarskoj školi odobrena je realizacija projekta mobilnosti učenika pod nazivom Čuvari tradicije. Posle uspešne prakse koju su učenici ove škole pohađali u Gabrovu u Bugarskoj i Beču u Austriji, sada će praktična znanja sticati u preduzećima u Solunu u Grčkoj. Projekat se realizuje u sklopu projekta Fondacije Tempus i programa Evropske unije Erasmus+. Njegova vrednost je 19.700 evra. 8 učenika u pratnji jednog profesora, pokazujući stručnu praksu u mlekarama, vinarijama, gde će imati priliku da se upoznaju kako sa tradicionalnim načinom proizvodnjom njihovih tradicionalnih proizvoda, poput fete grčke, čuvene grčke fete, zatim sireva sa maslinima i raznim drugim proizvodima. Na tradicionalni način, kažem, da se proizvode na poljoprivrednim gazdinstvima, imaće priliku da rade i u velikim njihovim mlekarama, da se upoznaju sa tim automatizovanim načinom proizvodnje. Praksu će pohađati najbolji učenici smerova prehrambeni tehničar i prerađivač mleka u trajanju od 2 nedelje tokom maja. Ukoliko naravno to uslovi koje smo svi svesni i budu dozvolili. Nadamo se da hoće, s obzirom na pozitivne impulse i povratne informacije koje dobijemo iz zemalja Evropske unije, naročito iz zemlje Grčke, da će naši učenici moći realizovati u tom periodu stručnu praksu. Kažemo, ovo je veoma bitno za njih, jer oni pored toga što stiču i praktična znanja, vještine, imaju priliku i da lepo i zarade tamo, jer je to sve plaćeno za njih tamo, njihov boravak i njihov rad u tim preduzećima, a pored toga, kažemo, ono najveće bogatstvo koje oni dobiju, to je kroz druženje, ekskurzije. Direktor škole Nenad Đorđević kaže da je u planu da se posvete i mobilnosti nastavnog kadra kako bi se i njima omogućilo usavršavanje u inostranstvu.